Preduzetnici, vlasnici mikro i malih preduzeća mogu da dobiju do 20.000 evra za nabavku opreme i uvođenje komplementarnih usluga uz nabavljenu opremu, odnosno do 50.000 evra za izvozno orijentisana ili brzorastuća preduzeća. Potrebno je da budu registrovani u periodu od 2013. do 2017. godine, da su registrovani za proizvodnju i pružanje usluga i da su u 2017. godini imali pozitivan poslovni rezultat. Predmet podrške jeste nabavka nove opreme, ali i uvođenje usluga poput uvođenja standarda kvaliteta, sertifikacije, raznih marketinških aktivnosti koje doprinose povećanoj konkurentnosti malih i mikropreduzeća. Jedan bitan aspekt ovog poziva jeste i društveno odgovorno poslovanje, odnosno preduzeća koja budu podržana moraju imati širi društveni značaj, odnosno imati uticaj na širu društvenu zajednicu. Predstavljanje razvojnog programa EU Pro u Pirotu organizovala je Ugovorna okružna privredna komora Pirot. Ovo je još jedna aktivnost koja Ugovorna okružna privredna komora Pirot ima usmerena ka razvoju novih biznisa. Ovo je jedan projekat koji je promovisan u svim većim gradovima, evo sad se promoviše u Pirotu. Vidim da je odziv oni koji će to da slušaju veoma veliki, to znači da postoje male i srednje preduzeće, nove start-up kompanije koje žele podršku svojim biznisima. Cilj programa je doprinos povećanju konkurentnosti mikro i malih preduzeća kao i poboljšanje poslovnog okruženja u 99 jedinica lokalne samouprave. Oko 20 preduzetnika i vlasnika preduzeća iz Pirota iskazalo je interesovanje za učešće na ovom konkursu. Za šta planirate da uložite novac koliko dobijete? Za dalju proizvodnju, za razvoj firme. Ovakva vrsta pomoći je veoma značajna za nas i kao i za sve druge firme. Rok za prijavu je 6. jul. Zainteresovani mogu da potraže detaljnije informacije o konkursu i na sajtu www.eupro.org.rs.